Servisne informacije. Dobro jutro, želim vam Radio D65. Poštovani slušalci, dobro jutro. Vi pratite servisne informacije Radija D65 za utorak 21. maj. Prijetno prepodne želi vam ekipa Radija D65. Dinar će danas oslabiti prema evru za 0,1%, tako da će zvanični srednji kurs biti 110,72 dinara za 1 euro, saopštila je Narodna banka Srbije. Nacionalna valuta Srbije prema evru vredi 0,7% više nego pre mjesec dana i 2,4% više nego godinu dana ranije. Dinar je prema američkom dolaru ostao na istoj vrednosti, tako da kurs iznosi 86,16 dinara za dolar. Dinar će danas biti slabiji prema dolaru za 0,9% na mjesečnom nivou, a jači za 2,9% na godišnjem nivou, saopštila je Narodna banka Srbije. Isplata dodatka za negu i pomoć drugog lica za april 2013. godine počinje danas. Dodatak za negu i pomoć drugog lica od aprila je uvećan za 3,5%, najavilo je Ministarstvo rada, zapošljavanja i socijalne politike. U službi hitne pomoći Doma zdravlja Odžaci noćas je bilo radno za dežurne lekare. Najviše je bilo pacijenata sa hipertenzijom, kao i pacijenata kojima su odstranjeni krpelji. Dežurni lekari su 4 puta izlazili na teren. Putari Bačka puta Odžaci danas nastavljaju radove na deonici Odžaci-Lalić, gde vrše virginisanje i presvlačenje asfaltom novog dela kolovoza. Na ostalim deonicama puteva koji su u nadležnosti Bačka puta, radnici obavljaju leteće krpljenje udarnih rupa. Radnici Elektrodistribucije Odžaci danas rade na korekciji krošnje drveća u Odžacima koje umetaju mrežu niskog napona. Radovi su počeli u 7.30 i trajeće do 11 sati. Zbog toga će bez struje biti potrošači iz dela Somborske ulice u Odžacima i to od socijalnog do male železničke stanice. Na železničkoj stanici Odžaci kažu da se saobraćaj odvija polovično. Za Novi Sad će biti održan jedino polazak u 11 sati i 45 minuta, a za Sombor će biti održana dva polaska u 16 sati 45 minuta i 22 sata. Autobuski saobraćaj se ovog jutra odvija bez problema. U većem delu Srbije danas će biti pretežno sunčano i toplo. Posle podne u zapadnim i severnim predelima očekuje se na oblačenje, uveče i tokom noći ponegde je moguća kratkotrajna kiša ili lokalni pljuskovi. Duvaće slab do umeren jugozapadni vetar tokom celog dana. Minimalna temperatura se kretala od 8 do 15, a najviša dnevna od 24 na severozapadu zemlje, sve do 30 stepeni na istoku zemlje. U Srbiji u sredu promenjivo oblačno, povremeno sa pljuskovima i grmljavinom. Pre podne na jugu i istoku bit će pretežno sunčano i vrlo toplo. U četvrtak će biti oblačno, vetrovito i svežije. Narednih dana očekuje se promenjivo oblačno vreme, povremeno sa kišom i lokalnim pljuskovima. Temperatura će biti oko proseka ili nešto ispod prosečnih vrednosti za ovo doba godine. Na području opštine Odžaci jutro su u 7 sati temperatura vazduha iznosila 14,5 stepeni. Vazdušni pritisak je 1006 milibara, a vlažnost vazduha je jutro bila 90%. Podzemne vode se ovog jutra nalaze na 280 cm ispod tla, u odnosu na prethodno merenje u porastu su za 6 cm. Na prevodnici Bogojevo jutros je izmeren vodostaj Dunava od 476 cm, što je 18 cm manje u odnosu na jučerašnji vodostaj. Sunce jutros izašlo u 5 sati i 8 minuta, a zalazi u 20 sati i 15 minuta. Duva jugozapadni vetar brzinom od 1 metra u sekundi. Vlažnost vazduha je trenutno 61%, temperatura vazduha je 16 stepeni, a meteorolozi kažu da će maksimalna dnevna biti 24 stepena. Pred nama je sunčan i topao dan. Poštovani slušalci, bile su ovo servisne informacije. Hvala na pažnji i želimo vam da lepo provedete današnji dan.